Lokalna uprava prepoznaje i cijeni dostignuća mladih nikšićkih sportista, kazao je predsjednik opštine Marko Kovačević na prijemu upriličenom za klubove i pojedince koji su ostvarili vrhunske rezultate i postali državni prvaci u mlađim kategorijama. Da budete još bolji i kada postanete seniori, tako da računajte na našu podršku, a i vaši treneri se trude svi da vam obezbijede što bolje uslove i onda nas povremeno i podsjećaju kad nešto mi propustimo da uradimo, da bi valjalo da uradimo, tako da eto, u toj nekoj međusobnoj saradnji mislim da možemo dosta da doprinesemo vašem daljem razvoju kao sportista, a prije svega kao ljudi. Vidimo da ste dobri ljudi, vidimo da ste dobri sportisti i računamo na vas. 3 sportska kolektiva iz našeg grada, košarkaški klubovi Panter i Sutjeska, čiji su članovi osvojili titule u mini basketu, odnosno u pionirskoj konkurenciji, kao i rukometašice Trebjese, koje su bile najbolje u konkurenciji djevojčica rođenih 2008. i 2009. nagrađeni su iznosima od po 500 eura. Svog predstavnika među laureatima imao je i individualni sport. Karatista Fokusa Lazar Potpara okitio se srebrnom medaljom na nedavno završenom prvenstvu Evrope za poletarce, mlade i mlađe seniore koje je održano u Pragu. Prvo bih se zahvalio opštini Nikšić, predsjedniku opštine Nikšić, što je podržavao naš klub, naravno i reprezentaciju u kojoj se nalazim. Naravno, sve trenere, prvenstveno mog trenera Dejana Ivanovića i ostale trenere na kojeg smo išli na pripremne treninge, moje sparing partnere koji su doprinijeli ovome uspjehu. Naravno, nastavit ćemo niz turnira, već nas očekuje 20. septembra igre malih zemalja i 20. oktobra svjetsko prvenstvo na kojem se nadam da će se ponoviti uspjeh. Podsjetimo, Trebjesa i Sutjeska i prethodne sezone bili su najbolji u svojim godištima, što dovoljno svjedoči o kvalitetnom radu 2 kluba. Rezultati koji su iz godine u godinu sve bolji, a uspjesima najmlađih širi se reprezentativna baza u svim sportovima, bit će ispraćeni značajnim poboljšanjem infrastrukture, a sekretarijat uveliko radi na projektima o kojima će javnost biti blagovremeno obavještena.